Drugari, pozorište Dadov organizuje veliku audiciju za prijem novih članova. Za sve radoznale i hrabre osnovce i srednjoškolce, audicija je organizovana u dva termina. 14. i 21. januara 2017. u 11 časova. Sve što treba da uradiš jeste da spremiš monolog, recitaciju, imitacije i dođeš u ulicu Desanke Maksimović 6A i postaneš član najstarijeg omladinskog pozorišta u regionu. Ostale informacije možete dobiti putem telefona 011 3243 643 ili putem sajta dadov.rs. Vidimo se!